Prvenstvo Superbe lige za rukometašicu ulazi u samu završnicu. U pretposljednjem kolu ženski rukometni klub Pirot igra u nedelju u Kraljevu sa poslednjem plasiranom ekipom Metalca. Naše Gracije su apsolutni favoriti i verujemo da će ostvariti još jednu pobedu na gostovanju. Meč se igra u nedelju od 17 sati. Klub malog fudbala Pirot u nedelju igra revanš utakmicu play-outa za opstanak u prvoj ligi Srbije sa ekipom Vranja. Vranjanci su prvi meč na svom terenu dobili sa 5-0. Susret se igra u hali Kej u nedelju od 20:30. U 27. kolu Omladinske lige Srbije Omladinci Radničkog dočekuju sutra vršnjake Kruševačkog Napretka. Utakmica počinje u 11 sati. U istom terminu, ali u nedelju, fudbalski klub Tanas Koraj dočekuje Moravu iz Vladičinog Hana. Imajući u vidu trenutni plasman, Top G su apsolutni favoriti. Rukometaši Pirota svoj prvenstveni meč igraju u ponedeljak, i to u Leskovcu, protivnik im je ekipa Hisara. Taj susret počinje u 20 sati. Za kraj šah. Drugo prvenstvo Pirotskog okruga u brzopoteznom šahu biće održano sutra od 11 sati u prostorijama šah kluba Časti Slava u tržnom centru Guševica. Upisnina je 200 dinara, a tempo igre je 3 minuta plus 2 sekunde po igraču za partiju. Prvenstvo organizuje Šahovski savez Pirotskog okruga.